Možda vjerujete da je neko od vaših dizajnerskih ili građevinsko-arhitektonskih zamisli nemoguće realizirati. Ili možda mislite, proizvodnja modula ili elementa koji sam zamislio je jednostavno preskupa. Dopustite nam da ostvarimo vaše najhrabrije dizajnerske zamisli jednostavno i brzo. S našim 3D pisačem za beton, Baumitovim Bauminatorom. We developed the Bauminator system so that manufacturers, architects and designers can create new modules and parts and shapes that are so far considered to be impossible to produce. The Bauminator complements existing techniques and gives an entirely new design freedom for modular parts. Bauminator digitalne nacrte pretvara izravno u ispisane 3D elemente, što znači da ćete imati koristi od kratkog vremena izrade i automatizirane proizvodnje 24 sata dnevno. Može imati izmjenjivu visinu nanosa, a uz samo malo dodatnog truda možete izrađivati glatke površine. Pojačanja za ispisane module mogu se dodati uobičajenim metodama. The Bauminator system was entirely developed in-house. The heart of the system, the 3D printing nozzle, is modular built to meet your individual needs. The mortar is specially adapted for 3D printing. And the software helps you to easily design, create and print your elements. Mi smo tu kako bi vam pomogli u postavljanju Bauminator sustava, kako bi vas obučili i pružili vam podršku na licu mjesta. Do you already have an idea you want to turn into an actual component? Just come and visit us. We're happy to show you how the Bauminator can make this possible. Baumitov Bauminator. Jedinstveni potpun sustav za 3D ispis betona. Osmišljeno od jednog od vodećih proizvođača građevinskih materijala u Europi.